Na redovnoj sesiji Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99 današnja tema bila je 30 godina odbrane Bosne i Hercegovine i savremeni izazovi, a uvodničar je bio general major oružanih snaga u penziji Vahid Karavelić. On je kazao da se Bosna i Hercegovina prije 30 godina morala braniti od svojih susjeda, a da ta borba traje i danas. Karavelić je kazao i da međunarodna zajednica sada ima priliku i obavezu da ispravi svoje greške počinjene prema Bosni i Hercegovini i da joj osigura prosperitetnu i demokratsku budućnost. Državni terorizam prema Bosni i Hercegovini su i danas na snazi i danas pokušavaju ostvariti svoje neostvarene nacionalističke ciljeve oružanom borbom u periodu 92-95. Najveći ispit patrioti Bosne i Hercegovine sa velikim hrabrim srcima su položili upravo između ostalog 2. maja 92. odbranom predsjedništva, kada je u toj najvećoj neizvjesnosti odbranjeno predsjedništvo koje je trebalo da bude svrgnuto i da se Bosna i Hercegovina zadrži milom ili silom u zagrljaju Srbije i Crne Gore i da se ospori njeno međunarodno priznanje, odnosno njena nezavisnost. Na kraju 20. stoljeća međunarodna zajednica, bez obzira što je Bosnu i Hercegovinu primila Ujedinjene nacije, što je međunarodno priznala, da je bukvalno okrenula leđa i bila bukvalni pasivni posmatrač stradanja Bosne i Hercegovine. Što je suprotno današnjoj situaciji u Ukrajini, gdje se međunarodna zajednica organizovala i gdje pruža svesrdnu pomoć armiji i braniocima Ukrajine. Što je u svakom slučaju za pohvalu. Da li je međunarodna zajednica izvukla pouku iz Bosne i Hercegovine i sa drugih sličnih kriznih žarišta na zemlji planeti, za sve ono što je međunarodna zajednica činila u Bosni i Hercegovini, može se konstatovati, može se reći da je ona na neki način bila čak i indirektni saučesnik u činjenju i sprovođenju dva udružena zločinačka poduhvata prema građanima, prema Bosni i Hercegovini prije svega, prema njenim građanima, prema njenoj armiji, a prije svega i ponajviše prema bošnjačkom narodu kao narodu.